Podaci Uprave za statistiku Crne Gore Monstat pokazuju da se u posljednjoj deceniji u ovoj zemlji rađa znatno više dječaka nego djevojčica. Od 2011. do kraja 2020. godine rođena su 2922 dječaka više nego djevojčica, s najvećim disbalansom zabilježenim 2014. godine, kada je broj djevojčica bio manji za čak 365. Prošle godine ovaj trend je nastavljen, ali sa nešto manjom razlikom od 98 dječaka više. Do kraja maja 2024. godine rođeno je 67 djevojčica manje nego dječaka. Gledajući generalno statističke podatke, koliko god da smo na većem stepenu civilizacije da se borimo sa tim selektivnim abortusima i težnjom da se nekako prvenstveno u našem, ajde da kažemo, u našoj zajednici sistemu primat je dat na muškoj djeci nego za ženskoj. Statistički podaci jednostavno suprotno govore tome da smo nekako razbili sve to, upravo iz tog razloga što i dalje patrijarhat je u velikoj mjeri zastupljen. Prema izvještajima Populacionog fonda Ujedinjenih nacija iz 2012. godine, selektivni abortusi su veoma prisutni u Crnoj Gori. Veliki problem stvara njihova kombinacija s patrijarhalnim vrijednostima koje favorizuju mušku djecu, pa na taj način ozbiljno narušavaju rodnu ravnotežu i doprinose demografskim problemima, kazao je za gradsku demograf Miroslav Doderović. Kod nas je u stvari najveća opasnost jer u ovom periodu reproduktivnom od 19. do 40. godine mi imamo nedostatak 3000 žena, a taj broj je vjerovatno i veći i procjena je da će u narednih decenija, odnosno sljedećih 15-20 godina nedostajati na bračnom tržištu oko 8000 žena. Psihološkinja Stela Burzanović naglašava da uprkos borbi za rodnu ravnopravnost, patrijarhat i dalje dominira, što zahtjeva veći stepen svijesti i borbe protiv diskriminacije. Kada se jave klijenti, najčešće se javljaju zbog tog pritiska upravo sredine i težnje da jednostavno ne podlegnu, ne pokleknu pod pritiskom. Da li partnera, da li uticaja porodice, šire i slično. I uvijek kada su osjetljive ovako teme u pitanju, radi se, kao što smo na početku rekli, na suzbijanju svih tih stereotipa, stigmi, tih vrijednosti koje su ukorijenjene i nekako jako je važno i jako je pohvalno to što se javljaju klijenti u tim trenucima, jer jednostavno treba raditi na apsolutno širenju svijesti, na prihvatanju. Ovi demografski poremećaji nisu samo pitanje statistike, već imaju i ozbiljne posljedice na društveno-ekonomski razvoj zemlje. Selektivni abortusi, često vođeni patrijarhalnim vrijednostima, dovode do disbalansa na bračnom tržištu i dodatno otežavaju položaj žena u crnogorskom društvu. Ovi podaci koji se pokazuju od Monstata, oni su dosta, možemo reći, problematični. Selektivni abortusi obavljaju se u privatnim ordinacijama, ali obavljaju se i u centrima, odnosno ordinacijama u našem susjedstvu, u susjednim regionima, možemo reći Bosne i Hercegovine, Srbije, Kosova i Metohije i Albanije. Da bi se riješio ovaj problem, neophodno je raditi na suzbijanju patrijarhalnih normi i jačanju svijesti o rodnoj ravnopravnosti, kako bi se osigurala demografska ravnoteža i stabilan razvoj društva, saglasni su sagovornici gradske.